Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta uručili su predstavnicima lokalnih samouprava, škola i sportskih centara ugovore za realizaciju ukupno 57 projekata za izgradnju, održavanje i opremanje sportskih objekata. Na ovom konkursu odobreni su projekti osnovne škole Dositej Obradović Opovo i opštine Opovo. Sa dobijenim sredstvima u ukupnom iznosu od 256.150 dinara, osnovna škola Dositej Obradović će realizovati opremanje zaštitnom mrežom sportskog terena u okviru školskog objekta u Sevkerinu, dok će lokalna samouprava, koje su odobrena sredstva u ukupnom iznosu od 5.140.380 dinara, realizovati program projekat investiciono održavanje terena za mali fudbal i rukomet u Barandi. Predsednik opštine Miloš Markov je istakao da lokalna samouprava kontinuirano radi na unapređenju sportske infrastrukture. Naša opština je na ovom konkursu za unapređenje sportske infrastrukture, koje je raspisao Sekretarijat za sport i omladinu, aplicirala sa dva projekta, konkretno lokalna samouprava sa projektom za rekonstrukciju rukometnog igrališta u Barandi, a osnovna škola Dositej Obradović Opovo za postavku zaštitnih mreža na sportskom terenu u Sevkerinu. Veliko mi je zadovoljstvo da su oba projekta podržana, dakle, Sekretarijat je odobrio novac nama preko konkursa, što nama omogućava da u toku letnjeg perioda možemo izvoditi radove, odnosno da možemo raditi rekonstrukciju terena, i to jedno kombinovano igralište koje nam se nalazi u Barandi, koje obuhvata i košarku i rukomet, prosto se nalazi u jednom devastiranom stanju, dakle nije ulagano u njega. Ovaj sada nama konkurs omogućuje da ga u potpunosti rekonstruišemo, da uradimo novu tartan podlogu, da napravimo jedno novo multifunkcionalno igralište koje će zaista biti izuzetno za sve one koji budu želi da se bave sportom, prvenstveno za decu i za mlade, ali i za sportiste, za rekreativce, dakle i nastavljamo da unapređujemo našu sportsku infrastrukturu na teritoriji naše opštine. Rokovi za realizaciju ovih projekata su do kraja godine.